الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله Allah Đelešanu, kako smo rekli u prošlom predavanju, je zabranio strančarenje. I to na nekoliko mjesta u Allahovoj knjizi. Pa ćemo krenuti redom da to malo analiziramo. Kaže uzvišeni, innel ladine farraku dinehum, ma kanu šija, leste minum fišej. A prije smo spominjali razjedinjivanje i rastjepljivanje koje se događa između muslimana u općem smjestu. Međutim, ovdje kad Allah Đelešanu govori strančarenje, strančarenje u vjerskom pogledu, kaže oni koji su se popitali u vjere, pocijepali i podijelili, o Muhammede, ti sa njima nemaš ništa. Na drugom mjestu kaže uzvišeni, وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ مِنَ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ وَكَانُوا شِيَعًا كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ. I nemoj da te biti od mušrika. Mušrici su šta? Stanovnici džennete ili džehennema? Stanovnici džehennema. Kaže uzvišeni, nemojte da budete od mušrika. Vala tekunu minel mušrikin. Minel ladine ferraku dinehum wa kanu šija. Od onih koji su svoju vjeru pocijepali, u stranke se podijelili po pitanju vjeri. Ljudi, kako je Allah Đelešanu oslikao naše stanje od nakon smrti poslanika, resim na to 7 dana današnjeg. Umet se pocijepao na nekoliko medheba vjerskih. Prvo se pocijepao po pitanju akidoloških medheba. Pa su nastali šije. Pa su nastale kaderije. Pa su nastale murđije. Pa su nastale haridžije. Pa su nastali, između ostaloga, oni koji kader negiraju potpunosti. Također se pocijepali u medhebu fiqhu, pa su nastale hanefije, pa su nastale malikije, pa su nastale šafije, pa su nastale hanbelije, pa su nastale zahirije i tako dalje. Onda u savremenom dobu su se pocijepali, pa su nastale selefije, pa su nastale ihvanije, pa su nastale, između ostaloga, džematu davet i tabligh, tabligrija i tako dalje. I još drugih izraza koliko hoćete. Kako je ovo moguće da se umet po pitanju vjerskog poimanja podijeli na ovoliku grupa i grupacija, a svaka grupa između sebe se opet podijelila? Pa kod šija imate nekoliko desetina grupa, a kod sunija isto također nekoliko desetina grupa. Kako u akidološkom, tako u fikskom pogledu. Pa imate šarije, pa imate maturidije. Pa imate sufije raznih tarikata, u jednom dijelu koji sam čitao, nabrali su preko 70. Kako? A Allah objasnio i pojasnio da ne smijemo biti od tih koji ćemo se pocijepati po pitanju vjeru stranke. Kullu hizbin bima ladejhim farihun, gdje će svaka stranka da bude od onih zadovoljna sa svojim stanjem koji se nalazi. Što je kod njega, sretni su zbog toga. Što je kod drugih, to je laž i obmana. I ovo je osobina firaonstva, kako se spominje u Kur'anu. I Allah ga opisuje, kaže ne firaone, ala fil ardi. Allah kaže, firaon se, kaže, uzdigao na zemlji. Wa ja'ala ehleha šija. I kaže, nje narod, narod koji je bio na zemlji, kaže, pocijepao u stranke. Zašto?
da ih oslabi. Da Taifu jednu oslabi, da jedne ubija i da im ostavi, da yudhbihu abna'ahum, da kolje njihovu djecu, vestahi nisa'ahum, i da ostane njihove žene u životu. Ali šta je imao u cilju? Imao je cilju da taj narod rascijepi, a zatim da postanu slabi, a zatim nakon toga da nad njima vlada. Svako vjersko cijepanje slabi umet i odmah lakši prijat za onoga koji želi da na tim umetom vlada. Dalje kaže Allah Đelešanhu na drugoj tematici: inna salate kanet alel mu'minine kitaben mevkuta. Zaista je, kaže, namaz propisan vjernicima u točnom vremenu, određenom vremenu za namaz. Pa je Allaho poslanik sallallahu alaihi wa sallam podučio ummet kada nastaje određeno vrijeme za neki namaz. Kada je vrijeme za sabah, kada je vrijeme za podnu, kada je vrijeme za kindiju, kada je za akšama, kada je za jaciju. Pa se dogodilo ogromne neposlušnosti po ovome pitanju. Mi govorimo o ajetima gdje društvena zajednica odstupa od toga. Nije sporno ako nekada čovjek ili zajednica određeni namaz zbog određenog razloga pomakne, odnosno onaj sačka da malo prođe vremena. Ali je sporno kada zajednica to uzme sebi kao pravilo iz koga nikako ne izlazi. Pa ćete naći da se u nas u ovoj zemlji sabah uči, ezan uči 45 ili 40 ili 30 minuta prije izlaska sunca. A namasko vrijeme nastalo još već prije sat vremena nego što će da uči. I to je postalo šta? To je postalo, što kažu, onaj hutba ili plansko djelovanje u zajednici muslimana, odnosno društvu u Bosni i Hercegovini. A kad dođe Ramazan, uče ga odmah na početku vremena negdje. Negdje sačekaju 15 minuta, negdje 10 minuta. Nikakvih pravila ne. Doći u vremenu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ezan je učen njegovom nastanku. A kada je klanjat, postoji razilaženje kod islamskog učenjaka, shodno ditma koji su došli. Međutim, nastanak vremena se oglašava čime? Ezanom. Došli su hadisi da je bolje klanjati u vremenu još dok je sumrak. Došli su hadisi koji bilježi imam Tahavi u svome djelu, da je bolje klanjati u izbicanje ili vremenu koje je blisko ili blizu, kada počinje da se svanjiva. Došli su hadisi. Ali obznanjivanje toga namaza mora da bude kada? U namaskom vremenu kad ono dolazi. Zašto? Da neće putnik biti vezan za tvoj ezan, da neće žene u kućama biti vezan za tvoj ezan i tako dalje. Zatim podna namaz. Ja ne znam u drugim zemljama mimo arapskog svijeta kako je, osim ovi naše Bosne. Ali u svim arapskim zemljama podna nastaje kada je vrijeme podne. Ha bilo to 5 do 12, ha 3 do 12. Jeste razumijeli? Ili bilo 5 do 1, ili 3 do 1, ili bilo 25 do 1, ili 25 do 12. Doći kod nas ovdje, zimi se uči u 12, iako je nastala prije 25 ili 30 minuta, ljeti se uči u 1, iako je nastala prije 15 minuta. Po kojem pravi? Naravno, došli su hadithi gdje je Allah poslanik sa osam znao radi vrućine odgoditi podnu namaz, radi vrućine. A mi smo mi izumili u arapskom svijetu. Jedna stvar. I ovo je sa razlogom, ali ovo je bez razloga. Tako se nekome čepnulo, ali je bio tako bio. Dakle, odstupanja postoji, postoji odstupanja, čak i po pitanju namaskih vremena, što je jedno od najsvetijih stvari. Zatim kaže Allah dželle šanuhu: "Fe in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa Rasul." A ako ste, kaže, budete vi u nečem sporili po pitanju razumijevanja vjerskih propisa, to nerazumijevanje vaše, to neslaganje vaše po pitanju svatanja, vratite kome? Vratite Allahu dželle šanuhu, njegovoj knjizi, i vratite poslaniku sa osrem njegovom sunnetu. Zato tarike hajru,
Vahsun, lina. A to je, kaže, najbolje i najispravnije tumačenje problema u koji ste vi upali zbog nesvatanja određene mesele u šarijetu ili razilaženja na nju. I tako se dolazi do rješenja. Ishodno pravilima koji postoji po pitanju razumijevanja tefsira određenih ajeta, ishodno pravilima koja postoji po pitanju shvatanja i komentarisanja haditha koji su došli. A zato obavde mora se poznavati ko znam usulu tefsiri, usulu hadithi. Također znači i ovdje postoji odstupanje do ovoga ajeta, ne postoji postupanje. Odstupanje postoji zašto? Zato što društvo muslimana od ovoga apsolutno odstupa. Jer dođe dekret ovako, mora biti ko se ne složi da nije musliman. Zatim, gdje se veoma malo pažnje obraća na ti ajete. Jeste te drnuđu bih vapili, kako kažu islamski učenjaci, ili postepeno ulaženje u grijeh. Postepeno ulaženje u grijeh. Od koga? Od različitih struktura ljudi. Od običnih ljudi, pa do vjernika. Kaže Allah Dželešanu, vidite se kako mi ostupamo od toga. Kaže Allah Dželešanu, ja juhen nasu. Kulu mima fil ardi halalan tajiban, wala tattabi'u khutuwati šejtani. Indahu lakum adun mubin. Innama ya'murukum bis-su'i wal-fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. O ljudi, jedite i pijte ono što je ugodno. Kulu mima fil ardi halala, tajiba. Jedite, kad se kaže kulu, jedite, apsolutno, odmah to ukazuje na šta, i na piće. Ne može čovjek jest, a da ne pije. Zato, kad se spomene samo jedine, znaj dobro da tu ulazi šta i piće. Jedite, kaže, ono što je od halala, lijepo na dunjaluku. Volete tebi uhutovati šeitan. Ha, evo ga. I nemojte slučajno da bi vi, kaže, slijedili šeitanske stope. Je li umet poslušao? Je li narod poslušao? Kažu islamski učenjaci, nikada šeitan neće doći vjerniku da ga navede na čisti grijeh. Nikad. Hutuat jesu, huta je, kažu, između ostalo, kad kaže imam, kaže huta, imam, kaže plan, imam nacrt. Tahtit jeste, onaj, svaka država ga ima. Tahtit jeste da država znači za nekih 10 godina u budućnosti skicira i proračuna šta je čekao budućnost. Sa vojne strane, ekonomske, političke, socijalne i tako dalje. To je zove se tahtit i tu rade posebni ljudi. Hoće li doći kakva nepogoda, poplave, zemljotresi, šta ako dođe, sve mora biti spremno. To je tahtit, znači plan. Zato da se kaže hupovatu še je plan, odnosno nemoj slučajno da bi potpali pod njegovu spletku da vas na jedan perfidan način zavede. Jer neće to nikada uraditi direktno. Da te odmah navede na grije. Nego stopa po stopa. Mic po mic, mic po mic, mic po mic, mic. Nećeš ni osjetiti da cupa u hrana. I nećeš osjetiti promjene kod sebe, smatrat ćeš uvijek da se onaj stari. Jok. To je strategija šeitanska. Znači ovdje šta zakazuju. Znači kaže innema ya'murukum bis-su'i wal-fahsha'i man taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Zaista, kaže, on u istinu vam kaže, naređuje šta? Da radite loša djela. Jeste čuli kad? Da je šejtan čovjeka navratio da uradi neko dobro djelo? Zato kad čovjek počinje gdje kaže, ovo je od šejtana. Je li tako ili je tako? Jeste li ikad čuli nekoga da uradi dobro djelo da kaže, nego da bila ovo od šejtana? Nikad. Međutim, uvijek kaže kada čovjek padne i kada uradi loše djelo, kaže, šejtan me zaveo. Šeitan je lijepim prikazao. Zašto? To je njegova spletka. Znači čovjeka šta? Naređuje mu da radi loša djela. Ko je taj koji naređuje? Ko je taj koji naređuje? Allah. Kako kad Allah ovdje kaže da šeitan čovjeku naređuje da radi loša djela? Na koji način čovjeku naređuje da radi loše djela? Na ovaj način. Svojim planskom, svojom strategijom da ti ne osjetiš. Koliko je ljudi, braćo,
uradilo veliki grijeh, a krenuo je sa veoma malim i nebitnim. Krenuo samo sa im pogledom, bježnim, a završio je na zinaluku. Koliko? Koliko je ljudi krenulo sa ljenošću namazu, završio je šta? Sa njegovim potpunim ostavljanjem. Koliko? Koliko je žena krenulo sa lahkom odjećom na sebi, a zatim završilo sa ostavljanjem hidžaba? Plan postoji, samo čovjek ga nije svjestan. Allah nas na to upozorio, kako tebe kao pojedinca, tako i društvo, društvo to ne praktikuje. Društvo to ubaci. Wal fahša, i na redu nam kaže na fahša, šta je? Razvrati, ne moram. Pogledaj. Nije rekao ovdje Allah da ti naređuje i da učiniš kufr, a nego stvari koje su čovjeku drage, su vrsta zla, svaka vrsta zla. Fahša, ne mora. Nećete naći čovjeka, gotovo, pogotovo muškarca, mladog ili mladu djevojku, da ovo kod njega ne postoji. Samo se čeka iskrica kad će se upaliti. Šta? Da ide kad ne mora. Iskrica se čeka. I ta iskrica može da bude koblja. Wan taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, i da kaže o Allahu, kažete ono što ne znate. Evo ovo je najbolje. Kako se kaže, krenuo je Allah Dželešan prvo sa lakšim, pa sa težim, pa sa najtežim. Pogledajte. Ako uradiš loše djelo, ako slažeš, ako slažeš, ako nekog ogibetiš, hoćeš biti kažnjen kakvom fizičkom ili preciznom šerijatskom kaznom, zato nećeš. A ako budeš počinio blud koji je od ovoga fahša, hoćeš biti kažnjen, ako ti budu 4 svjedoka, poslije dođe, bit ćeš kažnjen. Ako si oženje, zna se. Ako nisi oženje, zna se. Dolazi treće, وَنْ تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا تَعْلَمُونَ, i da Allahu Dželešanu govorite ono što ne znate. Odnosno, da ono što budete rekli budu riječi čega? Ili velikoga grijeha, ili kufra koji ti izvadi iz vjere. A propis onoga koji učini grijeh koji čovjeka izvede iz vjere, ako se ne pokaje, jeste šta? Men bedde dinu fakturu, kako kaže Allah, poslanik sa srnog haditu, koji bilježi imam Bukhari, ko bude zamijenio vjeru, ubijte ga. Dakle, ovdje postoji šta? Allah je spomenuo jedno, spomenuo drugo, a zatim je spomenuo i treće. Ovo je takozvani tadrić, tadrđ, u čemu? U onome što je grije prema Allahu Dželešanu, čovjek ko što nije ni svjestan, a polako ga čini, dok ne mu je ne upao u apsolutni grije. Na drugom mjestu kaže Allah Dželešanuhu, ja ju haladin amenu, udhulu fi silmi kaf, wala tattabi'u khutuwati shaytan. Dvije stvari od koje zajednica i društvo odstupa. Prva, kaže Allah Dželešanuhu, udhulu fi silmi kafe, ulazite, kaže, u vjeru, kad prihvatiš vjeru Islam, kad je prihvatiš, uđi u nju kafe u potpunosti. Nemoj birat. Se sviđa, hoću. Ovo mi se ne sviđa, to ću odbaciti. Jedna stvar. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, i nemojte, kaže, da slijedite šta njegove nacrte kako da te odvede, kako da te zavede. Ovdje znači zajednica odstupa od dvije stvari koje se spominju u ajetu. Prva je odbojnost i bježanje od naredbe da kad prihvatiš se vjere, prihvatiš u potpunosti. Kad analizirate zajednicu muslimana u ovoj državi, društvo muslimana, vidjet ćete da to društvo šta ponekad je pokorno, a ponekad nepokorno. Ponekad voli nešto da radi, a ponekad izbjegava to isto. Dakle, bira sebi ono što mu paše od ibadeta da ga ispuni. Bira sebi pokornost koja mu odgovara pa će ispuniti. A u svakom slučaju šta? Potpadamo svi pod nacrte i planove koje je šeitansko ovako koji smo malo prije pojašnjavali. Dolazimo do jednog sad krovnog dijela. I kaže Allah Dželešanu, men yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Onaj, kaže, ko se pokori poslaniku, pokorava se kome? Allahu Dželešanu. Kad sad ovaj ajet uzmemo i vratimo ga opet na društvo muslimana gdje mi živimo i u arapskom svijetu, da li ćete naći da je društvo muslimana ovaj ajet prihvatilo kako stoji i pokorilo se njime ili ga je odbacilo?
Kako će naći? Kako ćeš sebe naći? Kako ćeš sebe naći? Kaže Allah poslanik u hadisu koji bilježi Buhari, iako su rekli da nećemo hadisa citirati. Radi samo Kur'an, pa etima. Kaže i među ostalog, ha, mene asani i tako da Allah. Ko mi kaže bude nepokoran, neposlušan, on je nepokoran, neposlušan kome? Allahu dželešan. Pogledajte. Došao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa nečim, a ti neće da to praktikuješ. I nađeš razloga milion. A on kaže, mena asani, pa kada asallahe, ko bude men nepokoran i griješan prema meni, on je griješan i nepokoran kome Allahu dželešanu. Ragiba an sunneti fe lejse minni. Ako kaže, bude neko bježao od moga sunneta, neće mrskom u teškom pada fe lejse minni, nije od mene, kaže. Ovo su stvari koje su jako ozbiljne. Niti pojedinac o tome razmišlja, niti društvo o tome razmišlja, niti oni koji proizvode to društvo razmišljaju o tome da osvijesti narod, narod bude ozbiljniji prema shvatanju kuranskih tekstova. Došlo im hadisu također koji je bližman Buhari. Kaže, kullu ummati illa men eba. Kaže, čita moj umet će ući, kaže, u džennet. Osim onaj ko to odbije. Osim onaj ko neće da uđe. Odbije. Naravno, kada sada vi svaki, ono, vratite na čovječji razum, svaki musliman će reći, pa ima iko da će odbiti da uđe u džennet. Illa men eba. Pa su ga upitali, meni, ja Rasulallah, ko je taj ko će to da odbije? Ko je taj ko će to da odbije? Kaže Allah poslanih sram, mena pani, dehlu džene. Ko mi se bude pokorio i poslušan bio će u džene? Mena asani, tako da, eba. A ko mi bude nepokoran i neposlušan, pa taj je od onih koji odbija ulazak u džene. Ne izlučuje. Kad ovo opisat shodno ovome ajetu koji smo naveli, ovo malo što pojasniti, vratite na zajednicu muslimana. Zajednica muslimana u ovoj zemlji. Je pokorna Allahom poslaniku ili nepokorna. Kad krenete od žena, kad krenete od njihovih muževa, kad krenete od zajednice, lopovluka, laži, prevara, ogovaranja, kurvaluka, alkohola, krađa. Zajednica pokorna ili nepokorna? Ne treba biti plaho pametan da čovjek zaključi da zajednica odstupa od ajeta koji smo do sada citirali, a mi ćemo nastaviti u našim sljedećim druženjima. Dakle, kao ja, nastavno, bilo da nimo kako. Bismillah, sallahu sallamu, rasuli dani, sallallahu alaihi wa sallam. Mi smo počeli govoriti, braćo, o ajetima od kojih odstupa muslimansko društvo. I čini mi smo se tri puta već o tome govorili. Danas, inša'Allahu ta'ala, nastavljamo govor o tom. Dakle, samo spominjemo ajete iz Allahove Đelešanu knjige koji su dokaz protiv društva muslimana kako u ovoj zemlji, tako dakle i šire. Dobro. Kaže Allah Đelešanu, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين كاج الله جل شأنه رتسيم أو محمد أكو بي زايست بوليت الله جل شأنه فاتبعوني عندها كاج من سليدت Yuhibbukumullahu Allah dželle šanuhu će vas zbog tog čina zavoljeti. Wa yaghfir lakum dhunubakum i grijehe vam vaše oprostiti. Wallahu gafur rahim. A Allah je onaj koji mnogo prašta i koji mnogo milosti. Zatim kaže uzvišeni odmah nakon toga, kul atiju Allaha wa rasul. I kaže reci Muhammede, pokorite se Allahu i njegovome poslaniku. Samo. فَإِنْ تَوَلَّوْا
fa inna Allahe la yuhibbul kafirin, a ako ne budu to učinili, ne budu to sproveli u praksu, fa inna Allahe la yuhibbul kafirin, Allah Đelešan da zaista ne voli koga? Nevjernike. Ovaj ajet, i ovaj prvi gore, i ovaj drugi nastavak odmah su veoma teški, veoma opasni. Sada kada vi ova dva ajeta sada stavite na zajednicu muslimana u čitavom svijetu, pa i ovoj zemlji našoj ovdje, vidjet ćete da zajednica muslimana, muslimansko društvo, odstupa od ovih ajeta. Jer nam Allah Đelešanuhu uslovljava ljubav prema njemu kroz slijeđenje poslanika. Ovo je jedna stvar. Zatim naređuje slijeđenje Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam. Allah je šan njegov poslanik. A ako to ne učinimo, kaže uzvišeni, fa inna Allahe la yuhibbul kafirin, Allah zaista ne voli onda nevjernike. Dakle, ovdje se ne ogleda samo slijeđenje i pokornost onim sitnijim, nego se ogleda, znači, davanje prednosti u slijeđenju nekoga drugog nad govorom Allaha Đelešanuhu ili njegovog poslanika, alihi salatu wasalam. Ili odbacivanje onoga sa čim je došla objava od Allaha Đelešanuhu i ono sa čim je došao poslanik sallallahu alaihi wasalam. Kaže Allah Đelešanuhu između ostaloga na drugom mjestu, ja juhe ladine amenu atiju Allahe wa atiju rasul, wa la tubatilu a'malikum. Kaže uzvišeni, o vjernici, pokorite se Allahu njegovom poslaniku ili slijedite Allah njegovog poslanika. وَلَا تُبَطِلُوا أَعْمَالَكُمْ I nemojte, kaže, da svoja djela pokvar, on namudu batir. Šta je batir? Nešto što nije ispravno. Jadni kontaš, radiš za Allahu vjeru, klanjaš, postiš, a onda bude šta? Batir. Zašto? U kome kontekstu? Nisi ga uradio shodno onome sa čim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao. Makar ibadet izvršavao. Ali ako ne bude taj ibadet urađen na isti način kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga činio, kako kaže, kada ja neće biti primljen. Men yuti'ir rasul faqad ata'a Allah, kaže na trećem mjestu, ko se pokori Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, pokorava se taj kome? Allahu dželešan. Ovi ajeti govori o tome da je pokornost Allahu Đelešanu, njegovom poslaniku, šta? Nama neizbježna i naređena. I nema, hoćeš li nećeš ti praktikovati neki sunet, nego ga moraš praktikovati. I sada kad, ono sa čim je on došao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sada kada pogledate naše društvo u kojem živimo, vidjet ćete da društvo odstupa, kad pogledate cjelinu, znači, nego ne sad procente, vidjet ćete da društvo odstupa od onoga što Allah naređuje i od onoga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tim došao. Kaže Allah Đelešanuhu između ostalog, ja ejuha alladina amanu taqullaha wa kunu ma sadaqi. Ovi, kaže, koji vjerujete, a svi u Bosni ćemo se daneći da su oni vjernici. Ittaqullah, Allaha se zaista bojte. A? I rekli smo da takva znači šta? Izvršavanje što on naredi, a ostavlja onoga što on zabrani. Jer samo to kaže da tim, وَكُونُوا مَا صَدِقِينَ i budite samo sa onima koji su zaista iskreni. Ebu Bekr je prozvat kako? As-Siddiqa. Da li neko od vas zna zašto je prozvat Siddiqom? Evo ja odmah miris ne dajem. U čemu je bio iskren? Zašto dobio taj nadimak? Zato što odmah prihvatio onaj. Šta? Islam. Nije samo to. Jedan događaj vezan za... Je bio mirač. Ko je mislira Kisra? Jel si sad rekao ili si prije rekao? Rekao sam prije, da. Evo, zaberi ti se. Zaberi ti se. Nećkom, da, njemu. Izaberi, pa ti dani kome hoćeš. Zaberi koji hoćeš. Izabro se, to je tvoje. Ti izbaš netoku. A ako hoćeš, tako da... Dakle, zato je prozvat Siddiqom, nije vidio događaj. Niti ga obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Obavijest je dobio od koga? Od mušrika, pa je rekao, ako je to zaista tako bilo, ja svjedočim da je to bilo.
Pa je dobio znači takav naziv, Ebu Bekra Siddiq. Zato kaže ovdje Allah Jelešanu, kunu mea sadiqin, vjernicima se obraća. Dakle, moraš da budeš kome? Sa onima koji su iskreni. Da tvoje društvo bude društvo iskrenih ljudi. Sad kad pogledate zajednicu muslimana, društvo muslimana u kojem mi živimo, najčešće će naći da iskreni ljudi kod njih su šta odbačeni. I da sebi prihvate za prijatelje ljude koji su lažovi, koji lažu svojoj supruzi, svome djetetu slaže. Lažu u zajednicu muslimana, zajednicu i društvo muslimana, preko medija, kroz politiku i razne druge stvari. Dočim iskreni u današnjem društvu nisu cijenjeni i potišnjeni su negdje, zato dolazi u preče i kaže kunu mea kadibin. Budite s onima koji mnogo lažu ili s onima koji lažu. Danas je u ovome društvu takva parola, dočim aj kaže šta? Kunu mea sadiqin, budite samo s onima koji su šta? Iskreni. Zatim između ostaloga kaže Allah Jelešanuhu يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا تَدَايَنْتُمْ بِدَيْنٍ إِلَى أَجَلِ مُسَمًّا فَكْتُبُوا. O, kaže vjernice, kada budete neki dug uzimali na neko određeno vrijeme, أَجَلِ مُسَمًّا ili vrijeme neko, فَكْتُبُوهُ, zapišite to. Dug. Nekome posudiš novac, ili uzmeš ti uzajam. Jel se praktikuje ovo danas u muslimanskom društvu? Među braćom se, koji se pridržavaju vjerne, ovo ne praktikuje. I onda dođe u meni i kaže, ja sam mu posudio, nije mi vratio, kaže, dokad si posudio, pa rekao sam do tada i to, imaš sve, dokad nema, jesi pratpisao, nis... Pa šta ću ti ja sada? Među ljudima koji praktikuju vjeru, ovo se događa. A kako je tek među ljudima koji ovoga manje imali nikako, gotovo? Dao mu novac, kada zaboravi za njega. Zato je neizbježno šta? Dug koji se da među ljudima da se on šta? Zabiše. I ovo između ostaloga Allahova naredba koja je zapostavljena. Osim, kako se između ostaloga na drugoj stranici kaže, od onoga što je poznato među ljudima, poznaješ čovjeka i tako dalje. Gdje vlada povjerenje među ljudima. Gdje vlada povjerenje među ljudima. I ovo je govor kada smo mi govorili o ovome. Kada sam pitao dr. Mohameda Ređeba, ovo je on, njegov sredstvo ostalo da bio. Idemo dalje, kaže Allah Jelešanu između ostaloga. Ja ejuha alladhina amenu kuhu anfusakum wa ahlikum nara. O, kaže vjernici, sačuvajte sebe, kaže. I vaše porodice džehennemske vatri. Sačuvajte sebe. I vaše porodice džehennemske vatre, vekudha nasu vel hijare, kaže čije će gorivo da bude ko? Ljudi i kamenje. Govor znači Allaha Dželešanu, govori nam da džehennemska vatra, njezino gorivo će da bude ko? Ljudsko meso, ljudske kosti i kamenje. I govori Allaha Dželešanu da je obaveza na svakoga vjernika, ja juhel ladine amenu, onda nije kazao za kafire, nego za vjernike čiste, čestite, sačuva i čuva ku enfusekum, sebe prvenstveno. Va ehliku, a zatim svoje porodice, džehennemske vatre. Jer čovjek često ne može da ima utjecaj na svoju porodicu, na svojom suprugom, na svojom djecom. I to je kroz Kur'an nama došlo, kroz primjere Nuha alaihi salam, da nije imao mogućnosti da svoje djete uputi na pravi put. Allah upući kogo noće. I primjer Lutove žene i Nuhove žene. Dakle, ne možeš, zato došao prvo, šta? Čuvaj sebe, sebe zaštiti i sačuvaj. A onda svoju porodicu zaštiti i sačuvaj. A dolazi naredba da ti je obaveza to da radiš. E, pogledaj sad društvo naše u kojem mi živimo. Ljudi guraju svoju ženu i svoje dijete guraju u džehennemsku vatru. Jel tako, hađe, nije tako? Svojom rukom tiska. Jel tak? Daju da se šminka, daju da se oblači, daju da se miriše, daju da izlazi, sve daje.
svoje supruzi, a da ne govorimo o svojim čerima i svojim sinovima. Sin hoće da slavi 1. maj, babu daj 50 maraka da ga jebu piva, evo sine, hajde slavite tamo. Je li tako ili je tako? Dakle, guraš ga u džehennemsku vatru. Isto također sa ženskom čeljadi. Doći mi došla naredba, čuvaj sebe i svoju porodicu džehennemske vatre. I ovo je također šta? Zapostavljeno u ovome društvu. Kaže Allah dželešanuhu, idemo dalje. Inna Allahe yuhibbu alladine yuqatiluna fi sabilihi saffan ka annahum bunyanun masus. Kaže Allah dželešanuhu zaista voli oni koji se bore na Allahovom dželešanuhu put. Safa. Saf je saf. Što kažu naš, saf. Safan ka ennehum bunjanum masus, u safovima posafani, kao da su oni šta bunjan građana masus koja je čvrsta, jako jedna, isprepletena sa drugom. Ovo je masus, ovaj izraz, dolazi od rasas, rasas je olovo, braći. Rasas u arapskom jeziku znači olovo, rasasa je olovno zrno. Hoće da se kaže između ostaloga da taj saf mora da bude i kuda je saljeven od čega? Od olova. Možete vidjeti koja je to tvrdoća? Koja je to komponenta? Pa se sad ovo. Ovo se govori kad, za koga? Za one koji se bore na Allahom putu, kakvi moraju da budu. Zato između ostalo se kaže, prvi poraz muslimana će da bude na Allahom putu kada njihov saf se bude šta? Rascijepio. Odnosno, kada se srca u safu budu šta? Razišla. Tada očekaju poraz tog sata. Kada se srca raziđu kod onih koji se bore na Allahovom putu, nema tu pobjede. Pa sad situacija ovako se događa u svijetu, u muslimanskom. Nema pobjede. God se ne bude šta, taj saf u jedinu da srca se ne raziđu. Jer došlo haditha, mi nećemo haditha navoditi. Znači šta? Nemojte se, kaže, u safovima razdvajati pa da vam se srca, kaže, raziđu. Nemojte bježati u safu jedan od drugog pa da se kaže šta srca raziđu. Zato kaže se kad sve ukomponuje, ajeti koji su došli i hadijeti koji su došli, kada saf bude čvrd sabit, srca su šta? Također sabita. Ako se saf bude razbio, odnosno razbijaju se šta? Srca onih koji stoji u takvom safu. Pogledajte sada. Islamski učinjaci si, kada govore o mes'el ili pitanju safanja u safove kad se hoće klanjati, uzimaju ovaj ajet između ostalog dokaz prije haditha kako se moraju vjernici kada hoće klanjati safat. Kako se moraju redati, kako se moraju poredati. I ovaj ajet je prvi safan kenum bunjan masus, da ti safovi budu poput čvrste sazidane građevine koja je saljevena sa olovom. U rivajetu koji je kod muslima, nećemo spominjati mnogo haditha. Samo bježno. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znao bi nas, kaže, pojedinačno, što bi se reklo, safatu safove dodirivati prsa, ovako ramena uz rame. On svojim rukom. U rivajetima Zebu Bekru Emra kaže, ne bi otpočeli namaz dokle god ne bi postrojili svoju vojsku. Odnosno, ljude koji su došli da klanjaju namaz. Ne bi otpočeli namaz. Dok lično ne bi pregledali kakva je situacija. Pa vraćamo ja, dragi, znate, koji ste bili u vojsci, kad dođe desetar, kad postrojili svoju vojsku, ne znam, kapetan ili ne znam ja, koji činovi, on je postrojio, ako je dugme nezakopčano kako treba, šta je bila kazna? Opomena prvo, onda ukor, onda druga, onda iđe ribanje. Ja sam vidio srca. Eto, vidiš. Dugme ako nije zakopčano kako treba. A šta misliš ako ne stoji kako treba? Ako je ispred jedan nazad ili rastavljen između previše? Doći kod nas u džavi? Može svakako. Ovdje su kreva dvojica. Oni koji se safaju i onaj koji predvodi one koji se safaju. Dvojica su krivi. A najviše je kriv onaj koji predvodi one koji se safaju. Nemaš pravo da kaže Allahu Ekber, a da nisi svoj saf posafu, bolan. Hoćeš sunnet da spraktikuješ kako je poslanik sa osanima radio, naređenom gore, malo prije smo govorili. A zatim tvoj saf
Nije završio kamet, toga Allahu Akbar, ni pogledao nije kakva je situacija, samo mahinalno kaže, poranajte safar, popunite safar i Allahu Akbar. A ljudi vidi svojim očima da ljudi nisu u safu. Dakle, vidite kako društvo muslimana odstupa čak i od osnove jedne gdje se pet puta kod onih koji obavljaju namaz u džematu ovo događa. A šta je tek sa drugim stvarima? Kaže Allah dželešanu: "Ja ejuhellezina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati yawmun la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'a wal kafiruna hum adh-dhalimun." O vjernici, kaže, anfiqu, trošite svoje imetke. Ovdje izraz dolazi anfiqu u imperativnoj naredbi, u množini. Trošite svoje imetke koje mimma razaqnakum, od onoga što smo, s čime smo, kaže, mi obskrbili. Min qabli yati yawmun la bay'un fihi wa la. Na prije nego što kaže dođe dan kada neće biti više mogućnosti da trguješ, da zaradiš, gotovo. Niti će biti prisnih prijatelja da te počupaju i upaju i situaciju koju si upao. Wala shafa, niti će biti zauzimanja. Da neko dođe i kaže ja se za njega zauzimam. Ja ću ga odavde da spasi. Nema toga. Gol kafiruna hum zalimun, a nevjernici su zaista pravi nasilnici. Dakle, naređuje Allah dželešan da svoje imetke koje imamo, šta? Trošiš na njegove putu. Međutim, insan se šta boji da neće osiromašiti. A ja znam, tako mi Allaha, ljude koji troše na Allahome putu, a svakog dana ili svakog mjeseca ili godine sve više, sve bogatiji bivaju. Isto tako mi Allaha. Znam ljude koji troše na Allahovom putu, a njihov imetak samo raste. A znam ljude koji su škrti, njihov imetak ne raste. I stalno kukaju. Juče sam, ne znam da li je bio Sulejman kada je pričao, brat, jedan juče. Pričao nam je za čovjeka koji je studirao, kaže, kako da proda svoj proizvod koji proizvede. Si bio, jesi? Radi se o medu i pčelarskim proizvodima. Kaže, on je isčitao sve knjige što postoji, kako da on prepozna kad dolazi čovjek, je li on kupac ili nije kupac. Po našem njegovog govora, po našem njegovog onaj, ruku, kako stoji, kako su mnoge okrenute. Sve je to on, kaže, isčitao. Zna kad dolazi, je li on hoće ovaj kupiti, samo pita za cijenu. Toliko je bio slučaj. A on ne kaže, i cvatla mu, cvata trgovina. To čim dođe, kaže, vrijeme, sve se ugasi. Nema, markira se izbije. I šta je odlučio? Odlučio je, kaže, da daje med na Allahom putu. Kao sada, kogod dođe, podaj onome, podaj onome, podaj onome, podaj onome. I kaže, otvori se, sve mu se otvori. Ti se stisneš, Allah ti stisne. Otvoriš, Allah će samo otvoriti. Ne mereš nikad podijeliti koliko ti Allah može dati. Samo ljudi to ne znaju, nisu otvoriti. A ja sam ubijeđen da među vama ima oni koji su na tome osjetili to. Što više pomažeš Allahu, vjera Allah Želešanu ti vraća. Što god si škrti, Allah ti Želešanu uskraćuje na tome. Wal kafiruna hum zalimun, a zaista su nevjernici pravi, pravi pravcati nasilnici. Kaže Allah Jalešanu: وَالَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُذْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا. Na drugom mjestu, aha. Kaže, on je onaj koji je poslao svoga poslanika na jasnome putu sa uputom لِيُذْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, da bi, kaže, tu uputu s kojim on došao, uzdigao iznad svih vjera. I da to bude prepoznatljivo. Zagre. Ve kefa billahi šehida, a dovoljan je Allah Dželešanu po tom pitan kao svjedok. Kad bi svi oni zanijekali to. Dosta je da ovo samo Allah Dželešanu rekao. Na drugom mjestu isto kaže Allah Dželešanu: huve lladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Ovo spominje na dva mjesta. Ha!
Dakle, poslat poslanik sa jasnom uputom, koja je jasna i prepoznatljiva, društvo muslimana šta radi? Izabralo je druge puteve, druge upute. Braćo moja draga, vi ćete naći u ovoj zemlji našoj, da je po pitanju primjera radi Ebu Hanife, oštampano gotovo oko 10 ili preko 10 dijela knjiga je oštampano o njemu. Njegovoj biografiji, njegovom znanju, njegovom učenju i tamo. Po pitanju Allahu poslanika ali sallatu wasalam u ovoj zemlji isto također toliko ili manje ili više je oštampano knjiga o poslaniku alihi sallatu wasalam. O Ebu Hanifi oštampano dijela, o poslaniku sallatu wasalam gotovo isto oštampano dijela. Pa kome se daje prednost? Ko je preči? Došlo je u, ja bih rekao ovako, krajem drugog i početkom trećeg hidžretskog stoljeća došlo do jednih velikih podjela među muslimanima. Kada je bilo neophodno da se prepoznaš preko tvoje pripadnosti određenoj partiji, odnosno medhebu. Isto kod nas ovdje danas, primjer u ovoj zemlji. Kad hoćeš da se zaposliš, kaže, koji si stranci? Nisam jedno i nema posla. Ili ako si u stranci, koliko si ti se žrtvo za tu stranku, toliko ćemo mi tebi sad da pomognemo. Tako i tada bilo. Kojeg si medheba? Nisam jedno. Nema od tebe ništa, tvoje znanje se neće proširiti. A ako si bio šafijskog, hanefijskog, hanbelijskog, medhemalikijskog, dobro. Samo vama kao opaska jedna. Otprilike do kraja četvrtoga stoljeća hanbelijskom medhebu se nije htjelo da dadne pravo da uopšte postoji. Do sada su zume joj kamru Kur'an. Ni na jednom mjestu nije spomenuo mišljenje imama Ahmeda. Iako znači on govori, znači Kur'an tefsiri, samo propise koje se nalaze u određenim kur'anskim ajetima. Tri toma štampano je, ono ga kod mene. On je bio hanefijski učenjak. Ni na jednom mjestu nije rekao imam Ahmed po tom pitanju to i to. Rekao je Ebu Hanife, rekao je Malik, rekao je Šafija. Nigdje ni na jednom mjestu nije htio da spomeni imama Ahmeda da je rekao po tom pitanju to i to. Zašto? Nije se priznavalo kao oficijalna pravna škola. Dan danas se recimo tako danas imate. Danas se ne priznaje, ako nisi pripadnik medheba, tu je gotovo, bo nema tvoje ništa. Dođi mi. To nije propisano od strane Allaha i njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Od strane Allaha je propisano slijeđenje Allaha i njegovog poslanika. Od strane poslanika je propisano slijeđenje Allaha i njegovog poslanika. To smo prošle nedelje su govorili. Ko mi se pokori, pokorio se kome? Allah men asani. A kome kaže se usprostavi ili bude onaj koji bude meni nepokoran, pa taj nepokoran kome? Allahu dželle šanu. Hadi bilježima Buharijskom sahihu. To smo govorili prošlo, koliko se ja ne varam. Dakle, došla je situacija do te mjere da jednostavno ukoliko nisi pripadnik onoga na čemu se nalazi masa, ti si od onih koji neće sigurno uspjeti u svome životu da ostvari ono što posjeduje, da li u svojoj glavi, da li u ambicijama koje ima, ili da li u spretnosti svojih ruku ili onaj svoga jezika. Kaže Allah Dželešanu, idemo dalje, kaže Allah Dželešanu između ostaloga, tubu ila Allahi teubete nasuha. O, kaže vjernici, šta? Pokajte se Allahu Dželešanu istinskim pokajanjem. Kada vi pogledate sada, ljudi rade grijehe, uopšte ne mare da ga radi. Radi velike, radi male, radi teške grijehe, radi djela kufra. Ne pada mu napave da se pokaje. Niti kod njega ima neko ko je vrijedan i treba mu se pokajati za to što radi. U zajednicu kojom mi živimo. A Allah govori vjernicima da se šta? Pokajte se Allahu, a vjernik si, to mi govoriš. Da se pokajem. Moraš se kajati za svoje grijehe, jer svaki vjernik ima grijeha kod sebe. Ja juheladina anu tubu ila Allahi teubete nasuha. O vjernici, Allahu se pokajte čistom i iskrenom teubom.
Svako od nas ima grijeha. I u svojoj prošlosti, i u svojoj sadašnjosti. I pravit će i dok je živ. Zato se traže vjernika šta? Da se Allahu Đelešanu stalno kaju čisto, čestito, iskreno. Da se vrati Allahu Đelešanu, a on od onih koji su mu se pokajali. I malo u zajednici muslimana u kojoj mi živimo. Kod onih koji su vjernici. Mamo. Kaže Allah Jelešanu, ja juhe ladina amanu lime taqulune ma la tefa'alun kebure makten inda Allahi en taqulu ma la tefa'alun. O vjernici kaže, zašto govorite jedno, a drugo radite? Odnosno, zašto govorite jedno, a vaša djela to neće da proprate? Govoriš? Ali tvoja djela, jok, to neće propratiti. I kako je ružno kod Allaha Đelešanuhu da govoriš jedno, a to ne budeš svojim djelima propratio. Sada kad pogledate vjernike, vidjet ćete šta? Da je ovo jako prisutno kod ljudi. Ljudi govore o Allahovoj vjeri, govore o hadithima, govore, a međutim njegova djela šta? Ne samo da neće propratiti te njegov govor, nego njegova djela su sušta, suprotnost onoga što? Što govori. A najviše su upali u zamku oni koji se nalaze ovako kao ja i onda govore ljudima. Zašto? Zato što je on profesionalno vezan za taj posao. Još ako ima platu, još bolje. Vezan i onda on govori, čita ljudima i hudbe i dersove i sve, ha? Ali njegova djela šta? Ne samo da proprate njegov govor, nego njegova djela su sušta, su protost onoga što ljudima govorio. Zato imate da narod kaže, nije ovo džaba izmišljeno. I nije ovo džaba rečeno. Kaže, vezano za hođe ono, kaže, radi kao što hođa govori, kako slušaj, šta govori. Slušaj kaže šta hođa govori, a nemoj raditi kao što on radi. Jer u tom kontekstu. Kada slušaj šta hođa govori, a nemoj raditi ono što hođa radi. To je naša slika. Kada slušaš, maša Allah, ti mi rekao, melek, ne griješ. Ne samo da ne proprati ono što govori, nego čak njegova djela šta? Sušta suprotnost onoga što je govorio. Kaže jedan brat, i spominje jednog, kaže, govori nama dobrom postu. Ponedjeljak, četvrtak, ne jedna neobnovna postu. Ponedjeljak, četvrtak, tamo ja, kaže, stvarno, slušam, nema, ženo, šta, sutra postimo. Ili kako je bilo. Ja ga kažem, odmah taj dan, kad on govori kako li pa tim danima postim, ja njega kažem, ja i žena kaže, postim negdje u gradu, a on kaže, jedi. Ja subhanallah, ljudima govoriš, radite, praktikujte temeni motelu. Dakle, ovo je dakle, između ostaloga, ono što je prisutno u zajednici, a zajednica između ostaloga znači odstupa od onoga što je u tom pitanju došlo. Akulu kao ni hada wa astagu kubare li wa lakum. Na sljedećem, inša Allah, našem sljedećem druženju. Allahu ekber, Allahu ekber. La